Nastavljena je obustava rada u šumskom gazdinstvu Vučevica Čajniče. Radnici poručuju da neće nastaviti da rade sve dok javno preduzeće Šume Srpske ne povuku odluku o smjeni aktuelnog vršioca dužnosti direktora gazdinstva Slobodana Pejovića i imenovanju novog VD-a Neđe Mašića. Iz Šuma Srpske odgovaraju da Pejoviću nije produžen mandat jer je pokrenut postupak za utvrđivanje odgovornosti za povredu radne obaveze. Radnici šumskog gazdinstva Vučevica iz Čajniča odlučni su u namjeri da spriječe primopredaju dužnosti između Slobodana Pejovića i Neđe Mašića. Prvog hvale kao najuspješnijeg direktora u okviru javnog preduzeća, dok drugom spočitavaju da nema odgovarajuću stručnu spremu ni dana rada u šumskom gazdinstvu. Mi smo zato da dođe neko ko je stručan, ko je školovan za to, a ne da onaj bude neko faktički sa ulici. Radnici se okupili iz razloga tog što je donešena nezakonita odluka o izboru i imenovanju direktora. Nezakonita odluka i tražimo da se ta nezakonita odluka povuče i da se raspiše konkurs za novi izbor direktora gazdinstva. Plate, doprinosi i regres za 174 stalno zaposlena redovno se izmiruju, zbog čega radnici problematizuju smjenu aktuelnog vršioca dužnosti direktora šumskog gazdinstva. Čuli smo da se smjenjuju direktori koji ne posluju pozitivno, ali ovdje kontra, mi poslujemo pozitivno. I sad šta je problem, ne znamo, da li se politika umiješala. I Slobodan Pejović smatra da je direktor javnog preduzeća Šume Republike Srpske Risto Marić pod političkim pritiskom potpisao nezakonito rješenje o imenovanju novog VD-a. Sam je, kaže, spreman da se ne kandiduje za novi mandat u korist nekog od 20-ak visokoobrazovanih inženjera šumarstva ili pravnika koji već rade u šumskom gazdinstvu Vučevica. Kako sad neko da dođe tu koji nema pitanje da li ima srednju stručnu spremu? Ako bude problema, neće ni javiti, ali imam razloga da se javim. Imam razloga, imam, ispunjavam uslove sve. Iz javnog preduzeća Šume Republike Srpske odgovaraju da je Pejoviću još u martu prošle godine istekao mandat od kada je vršila se dužnosti. Taj mandat mu je istekao 21. jula ove godine i ne planiraju da ga obnove. Povod za neimenovanje jeste nepoštovanje politike javnog preduzeća, zbog čega je uprava zaključila da se protiv vršioca dužnosti direktora šumskog gazdinstva Vučevica Čajniče Slobodana Pejovića pokrene postupak utvrđivanja odgovornosti za povredu radne obaveze direktora. Šumsko gazdinstvo Vučevica Čajniče najuspješnije je u Republici Srpskoj, a prošlu godinu završilo je sa 1,4 miliona maraka dobiti. Obustava rada svakog dana nanosi gubitke od nekoliko desetina hiljada konvertibilnih maraka.